svakome, sretan Božić, svakome. Još jedno. Sretan Božić, svakome, sretan Božić, svakome. Denis! Ajmo, Denis. Ljudima dobre volje i velikog srca. Ajmo, Luka. Naš imani orkestar udruge Koga briga i ove će godine na Badnjak, točno u podne, okupiti na Korzu. I pjesmu pokušati uljepšati blagdane onima kojima je to najpotrebnije, korisnicima socijalne samoposluge, Krug Svete Elizabete. Pjevamo božićne pjesme i skupljamo slatkiše, ulje, šećer, konzerve i sve što je potrebno za... Dođite i pridružite nam se. Badnjak, Korzo, točno u podne. I sretan Božić svima, a ne samo odabranima. I pjesma! Svakome, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Vidimo se na Korzu, na Badnjak. Vidimo se na Korzu!